U budžetu Vlade Republike Srbije za ovu godinu izdvojene su 2 milijarde dinara za dodelu bespovratnih sredstava za razvoj preduzetništva. Sredstva će biti podeljena kroz 8 programa. Ministarstvo privrede je trenutno objavilo 4 javna poziva. 3 programa su potpuno nova. Prvi je program podrške za razvoj preduzetništva žena na selu. Cilj ovog programa jeste da se podstakne razvoj preduzetništva žena na selu i ovaj program Ministarstvo privrede sprovodi u saradnji sa Ministarstvom za brigu o porodici i demografiju. Kroz ovaj program sve one žene koje ispunjavaju ovaj uslov dobit će 100% bespovratna sredstva koje se mogu iskoristiti za nabavku nove opreme, za skladištenje, preradu i pakovanje poljoprivrednih proizvoda, kao i za nabavku repromaterijala. Ukupan budžet za ovaj program je 30 miliona dinara. Javni poziv je otvoren do 10. septembra. Drugi program je posvećen razvoju starih i umetničkih zanata i poslovima domaće radinosti. Kod ovog programa su 100% bespovratna sredstva i namenjena su kupovini nove opreme i repromaterijala. Jedini uslov je eto da posjeduju taj sertifikat izdat od strane Ministarstva privrede. Iznosi koji se kroz ovaj program mogu dobiti kreću se od 80.000 dinara do 300.000 dinara, a ukupan budžet programa iznosi 10 miliona dinara. Ovaj javni poziv je otvoren do 12. septembra i treći program je potpuno nov, namenjen je unapređenju prerađivačkih kapaciteta u oblasti lova, ribarstva, proizvodnje vina, piva i jakih alkoholnih pića. Iznosi su ovde još veći, kreću se od pojedinačnih iznosi koji se dodeljuju od 250.000 pa do 5 miliona dinara, ali je nešto manji iznos bespovratnih sredstava i tu se kreće taj odnos 30% je bespovratno, a 70% je kredit kod Fonda za razvoj. Ovaj javni poziv otvoren je od utroška sredstava najkasnije do kraja ove godine. Četvrti program dobro je poznat iz prethodnih godina, posvećen je početnicima u poslovanju i mladima. Ukupno raspoloživa bespovratna sredstva za realizaciju ovog programa su 100 miliona dinara. Poziv je također otvoren do utroška sredstava najkasnije do 31. decembra ove godine. Sve detalje o ovim javnim pozivima i besplatne savete o uslovima za konkurisanje možete dobiti u Kancelariji Regionalne razvojne agencije Jug na Omladinskom stadionu Svetislav Kari Pešić.